الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله ينايفتشي، الله ينايفتشي، الله ينايفتشي. نما drugog Boga osim uzvišenoga Allaha. Allah je najveći, Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Allah je najveći onda kada smo donijeli tekbir i završili ovaj namaz. Allah je najveći onda kada smo donijeli nijet i završili mjesec Ramazan. Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala. Allah je najveći, njemu pripada sva hvala. Allah je najveći, u njegovim rukama je sva moć i njemu se vraćaju sva naša djela, bilo dobra ili loša. Gospodaru Allahu subhanehu ve teala zahvaljujemo na svim blagodatima koje nam je podario. Gospodaru Allahu subhanehu ve teala hvala na svakom djelu dobrome u mjesecu Ramazanu koje nam je ukabulio, na svakom grijehu kojeg nam je on iz svoje milosti oprostio. Njemu se uzvišenom zahvaljujemo za svakom našem dinaru i dirhemu kojeg nam je podario. Njemu se zahvaljujemo za svako naše dijete koje nam je podario i na pravi put uputio. Njemu se zahvaljujemo samo onako kako dolikuje njegovoj moći i njegovoj veličini. A zatim, draga, cijenjena i poštovana braćo, posebno treba da se zahvalimo svi zajedno uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje koji nam je dao da dočekamo mjesec Ramazan. Dao nam da ispostimo mjesec Ramazan i dao nam da dočekamo dan Bajrama. Svjedočimo da nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha i svjedočimo da je on posljednji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahov najodabraniji rob, Allahov miljenik, onaj koji nam je dostavio Kur'an, onaj koji dostavio nam je uputu Allaha te barake wa ta'ala. I ostavio nas na ispravnom putu za koji je rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, čije su noći jasne kao dani, sa kojeg neće skrenuti osim onaj koji odabere da skrene sa pravog puta. Zato se zahvaljujemo njemu svemišljem na svim blagodatima koje nam je podario. Zahvaljujemo mu se što nam je olakšao, draga i cijenjena braćo, da postimo mjesec Ramazan, da dovimo u mjesecu Ramazanu, da izađemo živi i zdravi iz mjeseca Ramazana. A rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, blago se onome koji dočeka mjesec Ramazan i izađe iz mjeseca Ramazana, a Allah mu oprosti grijehe. Ja se nadam da nam je Allah svima oprostio grijehe. Mjesec Ramazan je kratko trajao, onako kako je rekao uzvišeni Allah tebareke ve teala u Kur'ani Kerimu u 185. ajetu sura El-Bekvere: وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. I da upotpunite određeni broj dana i da zahvaljujete uzvišenom Allahu tebareke ve teala i da donosite što više tekbira na današnjem danu, a to je i naredba uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, da ga veličamo u današnjem danu, da mu donosimo tekbire u današnjem danu i da veličamo svetinje koje je veličao poslanik sallallahu alejhi ve sellem riječima: Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha. Allah je najveći, Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Draga i cijena braćo, ovako kako smo se lijepo doterali i obukli i došli na dan Bajrama, tako ćemo lijepo i da se iselamimo, tako ćemo lijepo da pružimo ruku jedan drugome, i to su posebni ibadeti sa kojima se približavamo svome gospodaru, baš onako kako smo se približavali u mjesecu Ramazanu i sa postom i sa namazom i sa teravijom i sa sadakatul fitrom i sa zekatom i sa svim našim dobrim djelima. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem onog dana kada je stigao u Medinu, u grad Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, koji je po njemu i dobio ime, zatekao je stanovnike Medine da slave razno razne praznike. Neki su slavili jednog Boga, neki drugog, neki kamen, neki drvo, baš onako kako su nekad naši slavili vašare i veličali sve ono što nije naše. Pa je došao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o ljudi, uzvišeni Allah vam šalje dva praznika. Jedan se zove Ramazanski Bajram, poslije 30 dana posta,
i drugi se zove Kurbanski bajram, poslije stajanja na danu Arefata, 10. Zulhidžeta. To su dani u kojima se veliča ime Allaha riječima Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha, Allah je najveći i njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Iako se, braćo, završio mjesec Ramazan, naše dužnosti koje imamo prema našem gospodaru Allahu tebareke ve teala ostaju sve do naše smrti. Zato je uzvišeni Allah tebareke ve teala rekao u Kur'ani Kerimu suri Al-Hijr 99. ajetu: "Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin", i ti, o Allahov robe, obožavaj svoga gospodara, vjeru mu ispoljavaj sve dok ti smrtni čas ne dođe. I mi našem gospodaru smo dužni, draga i cijena braćo, da padamo licem na tle, da znamo da je on gospodar nebesa i zemlje, da je on gospodar našeg života, našeg imetka, naše djece, da je on onaj koji je gospodar i mjeseca Ramazana i Ševala i jednog bajrama i drugog bajrama. Zato se, draga i cijena braćo, bojte vašeg gospodara. Čuvajte vašu vjeru. Čuvajte vašu vjeru. Čuvajte vašu vjeru. Vaš din i islam. Čuvajte, draga i cijenjena braćo, vjeru, jer je ona jedina glavnica i metka kojeg ćete ponijeti sa ovoga svijeta pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Vaša vjera je jedini zalog koji će vas štititi na sudnjem danu, onda kada drugog zaloga neće biti, to jeste pridržavanje ove vjere. Zato, draga i cijena braćo, držite se islama, držite se Allahov vjere, zahvaljujte Allahu, spominjite ga danu i noću riječima Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim uzvišenoga Allaha, Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Draga i cijena braćo, mjesec Ramazan kao i dan Bajrama uči nas mnogim dersovima i blagodatima. Jedan od najbitnijih jeste da se bojimo njega svevišnjeg, i onda kada nas vidi i kada nas ne vidi, i onda kada govorimo i kada šutimo, jer kaže uzvišeni tebareke ve teala u suri Ezilzal: "Famen ya'mal mithqala dharratin khayran yarah", a onaj od vas koji uradi koliko trun dobra vidjet će ga. "Famen ya'mal mithqala dharratin sharran yarah", a onaj koji uradi i trun zla, i to će vidjeti i naći kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Mjesec, braćo, Ramazana je mjesec u kome smo učili jedan najbitniji ders, a to jeste ders bogobojaznosti, strah od uzvišenog Allaha, onako kako je on uzvišeni opisao u Kur'ani Kerimu u suri Al-Bekari u 183. ajetu, kada je rekao: "O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, ne bili ste se Allaha bojali." Bogobojaznost, braćo, jeste haufu minel dželil, strah od uzvišenog Allaha, amelu bit tenzil, rad pod onome što je Allah objavio, rida bil kalil, zadovoljstvo sa onim što ti je Allah dao, o istiadadul jeumir rahil, i da budeš spreman svakog trenutka da napustiš ovaj svijet. I mi se spremamo susret ka Allahu, a najbolje spremanje jesu naša dobra djela, jeste naše odazivanje Allahu tebareke ve teala riječima: "Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha, Allah je najveći i njemu pripada sva zahvala i sva hvala." Draga i cijena braćo, mjesec Ramazan, a posebno ovaj današnji dan, dan Bajrama, nas uči da budemo vjernici braća, da pružimo ruku svome bratu muslimanu, da budemo prvi koji ćemo da poselamimo, prvi koji ćemo da obiđemo, prvi koji ćemo da udjelimo i prvi koji ćemo da se nasmijemo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu: "Ko otkloni brigu svome bratu muslimanu, Allah će njemu otkloniti brigu na sudnjem danu. Ko pomogne svome bratu muslimanu i otkloni mu tegobu, Allah će otkloniti njegove tegobe na sudnjem danu. I ko sakrije bruku, sramotu svoga brata muslimana, Allah će sakriti njegove bruke i njegove sramote onda kada mu bude najviše potrebno." I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "I Allah je u pomoći svome robu sve dok je on u pomoći svome bratu muslimanu." Mi se odazivamo našem Allahu tebareke ve teala riječima: "Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, nema drugog Boga osim uzvišenoga Allaha, Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala." Draga i cijena braćo, mjesec Ramazan nas uči da budemo ustrajni u Allahovoj vjeri, da znamo da sve one ibadete koje smo radili u Ramazanu, da smo dužni da nastavimo i posle Ramazana. Upitan je bio pejgamber sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Ajša radijallahu ta'ala anha:
koje je to, o Allahu poslaniče, najbolje djelo? Pa je rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, najbolje djelo je ono u kojem si ustrajan, pa makar ono bilo i malo. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, istaqimu wa lan tuhsu, ustrajte o ljudi u Allahovoj vjeri, ali nećete moći potpuno. Wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, i znajte da je najbolje vaše djelo koje za svoga života možete da radite uspostava vašeg namaza, vašeg odnosa između vas i vašeg gospodara. Odazivajmo se riječima Allaha tebareke ve teala i namazom i dovom i tekbirima. Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći. Nema drugog Boga osim uzvišenoga Allaha. Allah je najveći, njemu pripada sva zahvala i sva hvala. Mjesec, braćo, Ramazan i Bajram nas uče da budemo posebno, posebno, posebno bliski, posebno da vodimo brigu o svojoj porodici, o svojoj familiji, o svojim roditeljima, o svojoj braći, o svojoj djeci, o živima i o onima koji nisu živi. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije onaj koji spaja rodbinske veze, onaj koji obiđe kada mu se dođe, već i onaj koji spaja rodbinske veze, onaj koji obiđe i onda kada mu se ne dođe. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja ejuhan nas, o ljudi, ifšu selam, širite selam, wa at'imu ta'am, i hranite gladne, wa awsilu al-arham, i spajajte rodbinske veze, wa sallu bil-lejli wa nasu niyam, i klanjajte noću i danju onda kada drugi ne klanjaju i kada ljudi spavaju. Tedhulul džennete bi selam, ući ćete u džennet sa selamom. Ja molim Allaha tebareke ve teala da nas opskrbi, da nam podari najljepše mjesto, vječnu kuću, džennet. Molim Allaha da nas spoji na bolje mjesto od ovoga mjesta, u boljoj kući od ove kuće, u boljem društvu od ovog društva, sa pejgamberom sallallahu alejhi ve sellem, sa Ebu Bekrom, sa Omerom, sa Osmanom, sa Alijom i sa ostalima sahabima. I da vas, braćo, napomenem da posle Ramazana dolazi post 6 dana mjeseca Ševala, za koji je rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, ko isposti Ramazan, a zatim upotpuni post 6 dana mjeseca Ševala, kao da je postio godinu dana. Praksa pejgambera je bila da je to postio. Praksa pejgambera je bila da je sa ovog mubarek mjesta čestitao Bajram riječima Tekabbelallahu minna wa minkum salihal amal, da vam Allah ukabuli i naša i vaša dobra djela. Kullu am wa antum bi khair, da svaku godinu dočekate u zdravlju i veselju. Bajram šerif mubarek olsum. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allah vas nagradio.